Dobroveče, ja sam Ana Mitić. Ovo su Vesti dana. Dobrodošli u novu sezonu Prve. Ovo je jesen za pamćenje u koju Prva ulazi sa mnogo noviteta. Završen samit lidera procesa Brdo-Brioni u Skoplju. Dobra atmosfera bez otvaranja krupnih pitanja. Nije bilo velikih svađa i tuča, pošto smo Prištini i mi ostavili naše probleme za četvrtak i Brisel. Odgovor opoziciji na zahtev za izbore do kraja meseca. Treći put zapaljena kuća povratnika Ranka Janačkovića u Novom Selu. Policija u Holandiji treći dan zaredom koristi vodene topove da oslobodi autoput od klimatskih aktivista. Pohapšeni poreznici nameštali povraćaj PDV-a. Novak Đoković piše istoriju, osvojio je 24. Grand Slam titulu i sada se više ne postavlja pitanje ko je najbolji svih vremena. Činjenica jeste jedna, to je sigurno da nisam iz Srbije, pre mnogo godina bi već bio dignut u nebesa. Od danas je ponovo broj 1. Dobrodošli u novu sezonu Prve. Ovo je jesen za pamćenje u koju Prva ulazi sa mnogo noviteta, a prvi od njih je novi vizuelni identitet koji su pored Prve televizije dobili naši kablovski kanali. I to je samo uvod u bogati i sadržajan program koji smo za ovu sezonu pripremili. Pored dobro poznatih formata,